Ajde, samo mi ponovi zahtjev, pošli u uči. Ej, zgasi ovo, jesu. Ej, zgasi, zgasi, samo minut. Samo trenutak, samo malo. Znači, ponovim zahtjev prošli put, niste dobili nikakav odgovor od gradske vlasti. Naš prvi osnovni zahtjev je bio stopiranje projekata na proširenju deponije Duboko kao i svih tendera i projekata na njenom proširenju u gradu Užicu. Drugi zahtjev je bio da javno tužilaštvo procesuira sve odgovorne za ovu ekološku katastrofu, a treći zahtjev je bio da čelnici gradske uprave i menadžment deponije Duboko podnesu ostavke zbog izazivanja ove ekološke katastrofe i opasnosti po zdravlje i bezbednost svih građana grada Užica. Niste dobili nikakav odgovor. Šta slijedi? Ovo je drugi protest. Ovo je drugi protest, da. Šta slijedi? Niste dobili odgovor? Pa slijedi radikalizacija protesta, krećemo u skupljanje peticije da se kao neki vid referenduma da se građani Užica izjašne da li žele tu mega deponiju čitavu Zlatiborskog i Moravičkog okruga u našem gradu ili ne. Će li biti neki blokade? Pa u narednom periodu ako nam nadležni ne budu i dalje, ako nas budu i dalje ignorisali, naravno da će biti.